Upis u prvi razred nove generacije kladovskih đaka u osnovnu školu Vuk Karadžić počeće 4. aprila. Ove godine za školu su stasali mališani rođeni posle 1. marta 2009. do 1. marta 2010. godine, a u školu se mogu upisati i deca rođena do 31. augusta 2010. godine. Gradska osnovna škola Vuk Karadžić upisaće 85 prvaka ili 25 manje nego u prethodnom upisnom roku. Ove godine sa upisom kreće generacija 2009-2010. Deca koja su rođena od 1. marta 2009. godine do 1. marta 2010. godine. Takođe, učenici koji su rođeni 2010. godine do 31. avgusta isto imaju mogućnost da se upišu u prvi razred. Od dokumentacije potrebno je da roditelji donesu sa sobom izvod iz matične knjige rođenih, uverenje o mestu prebivališta, uverenje o obavljenom lekarskom pregledu i uverenje o pohađanju pripremnog predškolskog programa. U matičnoj školi Vuk Karadžić na vreme su definisali i rokove upisa u izdvojenim odeljenjima u seoskim sredinama. Upis po izdvojenim odeljenjima počeće od 20. maja. Roditelji će biti obavešteni putem plakata koji će biti postavljeni na ulazima škole po izdvojenim odeljenjima, tako i na ulazu naše škole, na ulazima vrtića i na ostalim vidnim mestima u gradu. Sve ostale informacije bit će okačene na sajtu škole. Od dokumenata za upis su potrebni izvod iz knjige rođenih, lekarsko uverenje, potvrda o prebivalištu na području opštine Kladovo i uverenje o završenom obaveznom predškolskom programu. Upis mališana u prvi razred sprovodi se u prisustvu jednog od roditelja, podsećaju iz osnovne škole Vuk Karadžić.